Obilazeći lokalitete antičkog grada, ambasadorka je izjavila da ambasada u Beogradu ohrabruje američke i druge kompanije da investiraju u Sremsku Mitrovicu i druge gradove u Srbiji koji imaju povoljne uslove za poslovanje. Sjedinjene države već godinama unazad kroz razne aktivnosti podržavaju opštinu Sremska Mitrovica i drago mi je što smo ovdje da doprinesemo povećanju investiranja u ovom regionu. Nadam se tako da ćemo posle ovih razgovora nastaviti saradnju kako u ekonomskom, tako i nekim drugim aspektima na zadovoljstvo građana Sremske Mitrovice. I mogu da kažem još samo jednom da mi je jako velika čast da ugostim njenu ekscelenciju, ambasadora Sjedinjenih Američkih Država, i mislim da ovakvu čast Sremska Mitrovica odavno nije imala. Kulturno nasleđe Sremske Mitrovice je izuzetno vredno, ali pri tom nedovoljno afirmisano da bi se grad mogao pohvaliti značajnijom zaradom od turizma. Ovaj dio Carske palate otkopan je 1959. godine. Nažalost, dugi niz godina posle toga on je bio samo trošak gradu i državi. Sam dolazak ambasadorke znači da Sirmijum zauzima vrlo značajno mesto u lestvici kulturne baštine ovog dela Balkana. A upravo ta činjenica je, uz dobru promociju, osnovni uslov za razvoj sve važnije grane svetske privrede – turizma. Želim gradu puno uspeha i želim da publika dođe ovde, da ljudi dođu da vide šta ima i da se Mitrovica na taj način pokaže. Ono što je također izuzetno značajno jeste i činjenica da turizam obavezno postaje zamajac za razvoj i drugih grana privrede.